Zaposleni radnici, roditelje, ali i mještani mjesne zajednice Kulaši okupili su se ispred škole da bi izrazili svoje nezadovoljstvo. Gubljenjem statusa centralne škole, kako su nam rekli, gubi se mnogo. U ime roditelja osnovne škole Ivan Andrić Kulaši izjavljujem da je ova odluka od strane vlade pogrešna i da se varaju sa odlukom, pošto ovdje trenutno, činjenica jest da trenutno nema dovoljno djece koji pohađaju školu, ali vremenom natalitet se pojačava i dolaze novi naraštaji. Ako se ukine status škole, znači gubimo mnogo. Gubi mnogo i mjesna zajednica, a vjerovatno i opština. Iako ispunjava uslove za gubitak statusa, mnogi se pitaju na osnovu čega je izabrana ova škola među četiri, s obzirom da je ukupno 38 škola koje ne ispunjavaju uslove za status centralne. Žalosno je, tužno. Škola koja je radila toliko vremena, nije istina da je samo ta ova škola, pored 38 ili 40 škola koje ne ispunjavaju uslove, da se izabere samo ova škola. Mislim, ne ova, nego četiri škole da se izaberu. Ne znam, koji su to uslovi da se škole u srpskim mjestima zatvaraju, da im se ukidaju nazivi. Normalno da je to gašenje osnovne škole kao institucije osnovne škole, znači pored toga što više neće biti kao institucija, odnosno samostalnost, neće biti samostalna, najveći problem po samu školu je gubitak radnih mjesta. Konkretno kod nas se gasi 6-7 radnih mjesta preko pedagoga, znači psihologa, računovođe, bibliotekara, direktora. Sem odluke o gubljenju statusa pojedinih centralnih škola u Republici Srpskoj, vlada je donijela odluku i da Katanac bude stavljen na 9 područnih odjeljenja. Na kraju ostaje samo da se zapitamo šta se dešava sa našim školstvom i koliko je ono ugroženo.